U Ivanić-Gradu održan je 48. memorijal Stjepan Grgac. Ruta ove velike cestovne međunarodne biciklističke utrke prolazi kroz tri županije, a sudionici su se na stazi u dužini od 140 km natjecali u ukupno 6 kategorija. Svake godine od 1971. biciklistički klub Ivanić organizira memorijal Stjepan Grgac. Od prve utrke na kojoj je bilo 20 sudionika, prerasla je u međunarodnu sportsku manifestaciju s više od 100 biciklista iz Hrvatske, Slovenije, Bosne i Hercegovine, Srbije, Mađarske i Italije. Naš memorijal odigrava se na cestama koje prolaze kroz tri županije kao ni jedna utrka u Republici Hrvatskoj. Dakle, krećemo iz Ivanić-Grada i Zagrebačke županije, pa idemo preko Popovače i Kutine, dakle Sisačko-Moslavačka županija, i utrka ide do Garešnice, dakle ulazi u Bjelovarsko-Bilogorsku županiju. U Garešnici je okretište. Staza je duga 140 km, a sudionici su se mogli natjecati u jednoj od 6 kategorija, početnika do 13, 14 i 15 godina, te još tri. Nakon što završe te tri utrke, kreću druge tri utrke, koje su puno zahtjevnije, dakle kadeti, juniori i seniori. Ove tri utrke, seniori, juniori i kadeti, idu paralelno i događaju se istovremeno, što je još jedan organizacijski zahtjevno je stoga što istovremeno, dakle, trebaju biti tri policijske pratnje. Utrku sada već tradicionalno podupiru grad Ivanić-Grad, zajednica sportskih udruga i Saveza Zagrebačke županije, ali i Ministarstvo unutarnjih poslova. 48. memorijal Stjepana Grgca, još jedna godina, još jedno sjećanje na uspomenu našeg najboljeg biciklistu Stjepana Grgca. Evo, svi koji se bave biciklizmom znaju ko je bio Stjepan Grgac. Znači, jedini Hrvat u bivšoj Jugoslaviji koji je bio nastupao na Tour de France. Nažalost, ondašnja pravila mu nisu dopustila da završi utrku, ali mi smo sigurni da bi ju završio. Znači, utrka ide iz godine u godinu, evo za dvije godine nas čeka jedan veliki jubilej, 50. obljetnica, to moramo napraviti, čini mi se, nekakav spektakl. Utrka se boduje za Kup Republike Hrvatske 2018. i zato na njoj redovito nastupaju najbolji biciklisti, reprezentativci Hrvatske. Ne voze se krugovi kao na nekim drugim utrkama koji su isto teški sa jedne strane za vozače, ali ovakva utrka je naravno zahtjevna za sve nas koji iz biciklističkog kluba Ivanić radimo na organizaciji ovakve utrke. Utrka Memorial Stjepan Grgac s vremenom je postala sinonim za odlično organiziranu biciklističku utrku, te je kao takva dobila i priznanje Skupštine Hrvatskog biciklističkog saveza.